U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Predložen pritvor Srećku Trifkoviću. Mitali ispitan u tužilaštvu. Savjet ministara nije usvojio revidiranu strategiju. Kreditne olakšice za privrednike. U Čelincu večeras otvaranje novog mosta. U Doboju edukativno predavanje o hepatitisu. Johnson imenovao brata na dvije pozicije u vladi. U Banja Luci počelo svjetsko prvenstvo u kajaku i kanuu. Vrijeme sutra sunčano i toplo, poslije podne nestabilno. Novosti 18:45.